Turistički poslanici Srbije se predstavili u Lionu, Crne Gore u Britaniji, a Hrvatske u Madridu. Dobrodošli u vašu svakodnevnu dozu putovanja, dobrodošli u Turizam na dlanu. Skijališta Srbije je opremljena najsavremenijim sistemima za veštačko osneživanje, tako da ne zavise od prirodnog snega i po modernoj infrastrukturi pariraju evropskim ski centrima. Održana B2B radionica turističke organizacije Srbije i Air Srbije u Lionu. Francuskim turističkim agentima i organizatorima putovanja predstavljena ponuda Srbije. Britanski mediji opisali Crnu Goru kao savršenu destinaciju koja nudi luksuz po povoljnim cenama. Pozivaju svoje čitaoce da odmor provedu na raskošnoj destinaciji do koje se stiže letom od 2 sata. Karavan promocije praznika Mimoze prošao kroz Sarajevo. Na Baš čaršiji predstavljena manifestacija koja će se u drugoj polovini februara održati u Herceg-Novu. Ski centri u Srbiji po uređenosti, opremljenosti i modernoj infrastrukturi pariraju evropskim. Skijališta su opremljena najsavremenijim sistemima za veštačko osnežavanje, tako da ne zavise od prirodnog snega. Dobro je da padne prirodni sneg jer u tom slučaju napravimo dobru podlogu i dodamo veštački sneg i onda je trajnost staza mnogo duža nego ukoliko se samo radi sa veštačkim snegom. Mada moram da napomenem da naši sistemi nisu svemogući, kaže za B92 direktor javnog preduzeća Skijališta Srbije Dejan Ćika i dodaje da moraju da postoje određeni uslovi, da bude temperatura bar -3, da bude niska vlažnost. Ćika je naglasio da prethodne 3 godine Skijališta Srbije nisu menjala cene ski pasa, ali da su ipak ove godine morali jer sve što utiče na cenu je poskupilo, pre svega električna energija i nafta. Pored toga smo, što se tiče Evrope, ali i u regionu, najjeftiniji, navodi on. Kao primjer navodi cenu 6-dnevne karte od 11.750 dinara za odrasle u sezoni na Staroj planini i na Zlatiborskom torniku. Uređenost staza i cene privukli su i veći broj gostiju iz inostranstva nego do sada, iz Kine, Rumunije, Grčke, Rusije, Mađarske i zemalja bivše Jugoslavije. Turistička ponuda Srbije, kao i direktni letovi na relaciji Beograd-Lion, nacionalnog avioprevoznika Air Srbije, promovisani su tokom poslovne radionice koja je održana u centru Liona. Predstavnici turističke organizacije Srbije i Air Srbije učestvovali su u radu radionice i sastancima sa francuskim turističkim agentima i organizatorima putovanja sa ciljem da ih podstaknu da u svoju ponudu uključe Srbiju kao destinaciju ili da prošire postojeće programe. Pored Srbije predstavilo se još 7 destinacija, među kojima su Japan, Malta, Katar, Tajland, Sejšeli i 24 aviokompanija iz regiona Croatia Airlines i Air Montenegro. Događaj je bio prilika da se francuskim turističkim agentima pruže informacije o svemu onome što mogu da vide i dožive u Srbiji, uključujući bogato kulturno-istorijsko nasleđe, raznovrsnu gastronomsku ponudu, mogućnosti za aktivan odmor u prirodi, kao i odlične mogućnosti za poslovni turizam. U prvih 11 meseci 2023. godine Srbija je ugostila više od 35.000 posetilaca iz Francuske, 13% više nego u istom periodu 2022. godine, a više i od rekordne posete koja je zabeležena u periodu pre pandemije. Crna Gora je ovih dana kroz afirmativne članke u nekim od najpopularnijih britanskih medija prikazana kao savršena destinacija za odmor koja nudi luksuz po povoljnim cenama. Neki od najpoznatijih britanskih medija kao što su Travel Weekly, Sunday Mirror, Daily Mirror, Daily Express i Daily Star pozvali su čitaoce da planiraju svoj odmor na raskošnoj destinaciji od koje ih deli nepuna 2 sata leta. Sve je više turista koji traže mesto za odmor koje je drugačije, ali da ne lete predaleko. Novinari otkrivaju da je Crna Gora mala, ali savršeno pozicionirana zemlja koja ima mnogo da ponudi. Pošto je Crna Gora relativno mala zemlja, možete otići na skijanje na planine, a zatim preći pola zemlje i plivati ili voziti kajak u Jadranu. Sve je to moguće u toku jednog dana, poručuju oni. Ova balkanska lepotica je dokaz da najbolje stvari dolaze u malim pakovanjima, zaključila je jedna novinarka.
Inače, ovo je period kada Britanci najčešće planiraju svoj naredni odmor i pravo je vreme za intenzivne promotivne aktivnosti. Na 44. Međunarodnom turističkom sajmu FITUR u Madridu ukupnu ponudu predstavlja i Hrvatska turistička zajednica. U sklopu hrvatskog izložbenog štanda svoju ponudu predstavlja i 8 suizlagača, odnosno hrvatskih turističkih subjekata, među kojima su turističke zajednice Splitsko-dalmatinske i Dubrovačko-neretvanske županije, kao i grada Zagreba. Sajam FITUR predstavlja jedno od najvažnijih događanja za turističke profesionalce i mjesto okupljanja svetske turističke industrije, na kojem se predstavljaju 152 zemlje. Kontinuirano raste broj španskih gostiju ka hrvatskim destinacijama gdje najčešće dolaze avioprevozom. U odnosu na 2022. u prošloj godini španski turisti su u Hrvatskoj ostvarili 19% veći turistički promet. Sa tržišta Španije ostvareno je 234.000 dolazaka i 560.000 noćenja tokom prošle godine. Na najvećem turističkom sajmu u Španiji Hrvatska se predstavlja kao celogodišnja i održiva turistička destinacija. Praznik mimoze za sve gušte promovisan je u Sarajevu na Baščaršiji, gde je izazvao veliku pažnju posetilaca, stranih turista i meštana. Mažoretke trombonjeri, maškare i klapa Castel Nuovo dočarali su šta sve goste očekuje na 55. prazniku mimoze u Herceg Novom od 15. februara do 3. marta. Halid Bešlić nije krio zadovoljstvo što će zapevati na prazniku mimoze. Ja pjevam one pjesme koje znam da ljudi znaju, dakle najpopularnije pjesme. I nema peglanja puno, dakle ja pjevam samo ono što Raja znaju. One pjesme koje nisu prošle kod Raje, ono u smislu da budu hitovi, one su budu adakta. Ali ove se idu tipa recimo romanije, tipa Hej Zoro, tipa U meni jesen i tako dalje. Prvi poljubac, Miljacka i to. Dođite da zapjevamo zajedno. Direktorka ustanove kulture Herceg Fest Tatjana Ateljević podsjetila je na višedecenijsku vezu Herceg Novog i Sarajeva. Sarajevo je prijateljski grad Herceg Novog i Sarajlije jako vole praznik mimoze, a još je simbolika veća, ovo je 40 godina obilježavanja otvaranja olimpijade na koje možemo biti ponosni što su učestvovali mažoretke, trombonjeri, gradska muzika i evo tu je i jedan naš član koji je bio tada 84. u Sarajevu. U Sarajevu je boravio i nekadašnji pevač bijelog dugmeta Željko Bebek. Tokom posjete Baščaršiji nije krio zadovoljstvo što se našao na ovoj promociji. Drago mi je da sam u Sarajevu bio na promociji mimoze, pošto sam putnik jako zauzet i neću možda doći u Herceg Novi za dane mimoze. Prema bi to naravno volio, pa da će Bog priliku, evo. Malo smo razgovarali sa načelnikom općine Herceg Novi, malo sam se podsjetio da volim Herceg Novi, da mi je tamo i bilo lijepo. I da se nadam da će imati koncert, možda već ove godine. Sljedeća destinacija karavana mimoze je Trg Krajina u Banja Luci. U nastavku emisije Turizam na dlanu donosimo i ove teme. 4 nacionalna parka, 6 parkova prirode i 3 zaštićena krajolika u Bosni i Hercegovini privlače turiste kao prave rajske oaze. Zlatiborsko selo Gostilje, kandidat za titulu najlepšeg sela na svetu. Posle Mokre Gore, koje je proglašavana najlepšim selom na svetu, za tu prestižnu titulu konkurisalo i Gostilje. Bosna i Hercegovina, zemlja bogata prirodnim lepotama, može se pohvaliti sa 4 nacionalna parka, 6 parkova prirode i 3 zaštićena krajolika. Ove prave rajske oaze privlače i turiste. Priroda je Bosnu i Hercegovinu obilato nagradila tako da danas ima 4 nacionalna parka, Sutjeska, Kozara, Una i Drina, kao i 6 parkova prirode, Hutovo blato, Blidinje, Bardača, Prača, Tara i Trebević. Tu su i 3 zaštićena krajolika,
Bijambare, kanjon Miljacke i Trebević. Ukupna površina zaštićenog područja Bosne i Hercegovine iznosi oko 58 hektara, što predstavlja 1,13% njene ukupne teritorije. Nacionalni parkovi predstavljaju prave rajske oaze u srcu prirode, piše Večernji list. Ova 4 prekrasna parka, Kozara, Una, Sutjeska i Drina, obuhvataju široka područja šuma, planina, reka i jezera, nude neverovatne mogućnosti za avanture u prirodi, od šetnji i planinarenja do vodenih sportova poput raftinga. Parkovi su takođe važno mesto za mnoge vrste divljih životinja, a njihova netaknuta priroda čini ih idealnim mestom za opuštanje i uživanje u čistom vazduhu i lepoti prirode. Zlatiborsko selo Gostilje jedan je od 3 kandidata iz Srbije za izbor najboljeg turističkog sela sveta. Konkurs za najlepše turističko selo raspisala je Svetska turistička organizacija Ujedinjenih nacija i svaka od zemalja članica ima pravo da kandiduje 3 sela. Selo Gostilje pravi je primer kako se ruralni turizam u savremenom svetu može razvijati na održiv način i kako dobrim ulaganjima i afirmacijom mikroturističkih lokaliteta može u potpunosti da se unapredi život sela. Gostilje je ispunilo uslove za ulazak u uži krug, konkurencija je jaka, ali je i bez te titule Gostilje već ostvarilo najvažniji cilj – rast populacije. Gostiljski vodopadi cele godine zadivljuju posetioce lepotom i jedan je od najuređenijih lokaliteta u okolini Zlatibora, prenosi E-Kapija. Zbog ovog prirodnog fenomena, ali pre svega gostoljubivih domaćina, Zlatiborci su odlučili da Gostilje kandiduju za titulu najlepšeg sela na svetu. Gostilje je turistima veoma pristupačno jer do svih turističkih atrakcija vode dobri putevi i obeležena turistička signalizacija. U selu živi oko 400 stanovnika koji se uglavnom bave stočarstvom i voćarstvom. Turisti u Gostilju imaju priliku da uživaju u autentičnom seoskom ambijentu, domaćim proizvodima i gastronomskim đakonijama. Početak ovogodišnje sezone na Beogradskom sajmu obeležit će nekoliko manifestacija, među kojima i 45. Međunarodni sajam turizma, najveći i najposjećeniji te vrste u regionu. Održat će se od 22. do 25. februara u halama 1 i 4. Pod sloganom Avantura počinje ovde, ovaj susret kulture i avantura promovisat će nove destinacije, first minute ponude, turističke atrakcije. Na sajmu će učestvovati najznačajnije turističke agencije, hoteli, turistički centri i međunarodni tur operateri. I ove godine posetioci će iz velike ponude moći da izaberu porodične putovanja, daleke i egzotične destinacije, putovanja za mlade, city break, odmor i oporavak u banjama, spa vikende na planinama, eko i aktivni turizam, poručuju sa Beogradskog sajma. Za one čija sledeća avantura počinje upravo na sajmu turizma, ovogodišnje otkrivanje nekog novog sveta uključuje istraživanje inovacija u turističkoj industriji, upoznavanje sa najnovijim tehnološkim trendovima koji će unaprediti putovanje, bilo da je reč o digitalnim vodičima ili pametnim putnim aplikacijama. U isto vreme biće održan i 19. Međunarodni sajam hotelsko-ugostiteljske opreme Horeca Oprema. Pre ovih sajmova u januaru je 5. izdanje Agro Belgrade 2024, vodeće manifestacije u oblasti voćarstva, vinogradarstva i povrtarstva, dok će februar obeležiti i 15. pčelarski sajam. Sa tradicijom dugom više od 40 godina, Kosjerić je lider seoskog turizma u Srbiji. Marija i Željko Sredić su među prvima u ovom kraju uložili u smeštajne kapacitete. Vodimo vas u etno selo Gostoljublje. Upuštajući se u svet turizma, Sredići su na svom imanju tačno znali gde će šta da naprave kako bi gostima pružili potpun ugođaj. U skladu sa njihovim potrebama i željama nastajali su i novi sadržaji. 30 ležaja je dozvoljen broj ležaja koji smete da imate u seoskom turizmu, tako i mi imamo, a stranaca imamo baš dosta. Stranaca koji su poslom došli u Srbiju, koji žive u Srbiji jednostavno, oni nalaze negde, ako su iz Austrije, njima ovo baš liči dosta na domovinu i imali smo dosta i Francuza, imali smo dosta ljudi sa svih strana. Marija i Željko seoskim turizmom bave se već 18 godina. Kažu da nije bilo lako, ali su uspeli da prebrode najteži period nakon kojeg su stigli i rezultati. Jedan od važnih segmenata njihove turističke ponude svakako je i domaća kuhinja.
imamo švedski sto za sva 3 obroka i to je dobra stvar, jer svi oni koji su na hrono ishrani, koji su vegetarijanci, koji su vegani, koji vole hranu, imaju šta. Samo je bitno da su namirnice razdvojene, da imate i povrće, i meso, i kuvano, i grilovano, i slatko, i slano, a da to nije na jednom mestu i sve sa prelivima. Tako da razdvojimo i trudimo se da odgovorimo na zahteve gostiju. Gosti kada dođu mogu da se upoznaju sa ekonomskim aktivnostima i sa druge strane i da učestvuju, ali mislim dosta retko ko to radi, ali generalno imaju mogućnost da vide, da se hrana proizvodi tu u neposrednoj blizini, da mogu sami da odu, da uberu neke plodove, da budu jednostavno da učestvuju u nekim radovima i to je jako bitno, pogotovo u ovo vreme danas kada su se ljudi nekako odmetnuli od prirode i od sela pogotovo. Ako tražite mir i kvalitetan odmor, seosko turističko domaćinstvo Gostoljublje prava je adresa. Najnovije informacije o vremenu stižu u narednim minutima. U Srbiji pretežno oblačno sa slabim snegom na planinama, najviša temperatura od 3 do 8 stepeni. U Crnoj Gori promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo uz maksimalnih 15 stepeni. U Makedoniji nakon hladnog jutra tokom dana pretežno sunčano, u najtoplijim predelima 11 stepeni. Iznad Bosne i Hercegovine nakon oblačnog jutra tokom dana smena sunca i oblaka, u najtoplijem delu dana od 4 do 11 stepeni. U Hrvatskoj također smena sunca i oblaka, ali nešto toplije od 3 do 15 stepeni Celzijusa. Sutra u Srbiji malo do umereno oblačno i još toplije. U Crnoj Gori i Makedoniji pretežno sunčano, ponegde uz slabu ili umerenu oblačnost. Hrvatsku očekuje maglovito jutro, a nakon toga sunčani dan. U Bosni i Hercegovini sunčano uz malu do umerenu oblačnost. Hvala što ste bili deo današnjeg putovanja. Vidimo se u narednoj epizodi Turizma na dlanu. Do sledećeg viđenja, svako dobro.